Ako je Bog moj, sve moje, onda ne tražim više izvan njega, mimo njega, protiv njega, sebe, druge, nego živim i djelujem samo radi njega. Iz ljubavi prema njemu, tada moje djelovanje prema svijetu nije više neko moje opredjeljenje, moj plan, moja želja, moja potreba, moj izraz i plod temeljnog odnosa i života s Bogom. O ne, tada postoji samo jedno pitanje. Koga ljubim, za koga živim i komu se u potpunosti predajem? I postoji samo jedan odgovor. Bogu po bližnjemu svomu.